Drugi dan Hospital Days konferencije počeo je s temom reforme sustava kvalitete i upravljanja rizicima te potrebom uvođenja kvalitete kao objektivnog kriterija za određivanje cijene usluga i plaćanje u bolnicama. Cijeli sustav je zamišljen da on se bavi sigurnošću pacijenata. Znači, nažalost, mi smo ljudi, nismo roboti, znači radimo u sustavu koji, iako to ne bi bilo lijepo, generira medicinske pogreške, a sustav kvalitete i upravljanja rizicima on ih smanjuje na neku prihvatljivu razinu. Ne može ih, nažalost, eliminirati, ali ih dovodi u neke kontrolirane uvjete. Proces akreditacije hrvatskih bolnica trebao bi pomoći u području podizanja kvalitete zdravstvene zaštite. Svoja iskustva u procesu međunarodne akreditacije podijelili su predstavnici Klinike Magdalena, jedine bolnice u Hrvatskoj koja je zaslužila to priznanje. U Sloveniji je situacija ipak malo drugačija. Auditori iz stranih zemalja, zapadne Europe i Amerike bili su dosta ugodno iznenađeni sa našim sustavom, načinom rada i to nam je dalo zapravo ono što nam je falilo, neku dodatnu motivaciju, čak i snage da smo dosta brzo otklonili one stvari koje nisu bile tako složene kako traži standard, da smo stavili u neke okvire svu našu djelatnost i na kraju ipak stekli certifikat akreditirane bolnice kojim se sad ponosimo. Na okruglom stolu raspravljalo se o potencijalima koje zdravstveni sustav može iskoristiti kako bi ostvario dodatni profit. Dr. Miljenko Bure istaknuo je kako kvalitetna turistička destinacija ne može postojati bez kvalitetne zdravstvene infrastrukture. Ako nemamo jednu uređenu sa stanovišta zdravstva destinaciju, ne možemo očekivati da će nam dolaziti ljudi u predsezoni, podsezoni koje mi već desetljećima zazivamo. Oni jednostavno nisu uračunati u zdravstvenom sustavu. I ako se pojave u većim brojkama, i oni i mi smo u problemu. Mi moramo stvoriti uvjete da bi nas neko percipirao kao destinaciju u predsezoni, podsezoni, odnosno destinaciju za silver generaciju, kako se to moderno kaže. Farmaceutska industrija najviše ulaže u istraživanje i razvoj, a koristi od kliničkih ispitivanja su višestruke. U Hrvatskoj se godišnje izvede tek njih 50-ak. Mislim, to je zapravo jedan projekt u kojem bez ikakvog ulaganja, jer de facto jedino što treba je posložiti procese i apsolutno ne treba ni jedna kuna ulaganja, se zapravo može poduplati ili trostručiti strane investicije, jer de facto klinička ispitivanja su direktna strana investicija u Hrvatsku. Ne? To su ti novci koji se investiraju u klinička ispitivanja, idu ili bolnicama, osiguravajućim društvima, svim servisnim službama koje su prateći i tako dalje, i je na neki način i izvoz pameti. Ne? Tako da je ja bih rekao, to velika prilika da za ništa dobijemo puno. Jasna Omeragić-Rešić osvrnula se na probleme s kojima se suočavaju strani ulagači u privatni zdravstveni sustav. Mi kao grupacija isto vrlo jak je radioterapija, onkološka dijagnostika. To su sve grane koje u Hrvatskoj ne možemo zapravo pokrenuti jer nismo naišli na političku volju, nismo naišli na mogućnost da prođemo kroz sve lere odlučivanja, da na neki način uspostavimo komunikaciju sa glavnim decision makerima u zemlji, a to su ministarstvo i HZZO. I pri tome zapravo nemamo mogućnost donijeti odluku o tako velikoj investiciji kao što je eventualno investicija u radioterapijski centar koja ide od 10 milijuna eura na više po centru, ako nemamo osigurane prihode koji će u konačnici osigurati povrat tih sredstava u nekakvom razumnom roku, jer da budemo realni, tako funkcionira privatni pružatelj usluge. Na okruglom stolu panelisti su analizirali prednosti, ali i nedostatke novog sustava plaćanja bolnica prema izvršenoj usluzi. Ono što sad nedostaje su elementi. Prvo, obrazovanje, shvatiti, prihvatiti da ako ljudi to ne razumiju i ne znaju koji sudjeluju u tome, čak počeš od pacijenata, ali prije svega liječnici, sestre, ljudi u osiguranju i tako dalje, onda će raditi ili pod prisilom ili s nerazumijevanjem i onda naprosto takav jedan vrlo osjetljiv sustav ne može funkcionirati na silu.
Za kraj konferencije predstavljeni su rezultati zdravstvene reforme, od racionalnog korištenja resursa, smanjenih listi čekanja do pozitivnih financijskih rezultata i pokretanja novih projekata u e-zdravlju. Uz sve to, ministar Varga naglasio je i planove za budućnost. Financijska konsolidacija je najteži i najtvrđi orah koji imamo. Otprilike trećina bolnica su već se uspjele financijski konsolidirati i poslovati pozitivno. Još 2/3 imaju sve znakove poboljšanja, niko ne nazaduje po pitanju svojih pokazatelja, ali nešto sporije ostvaruju svoje reformske ciljeve kako su one zadane. Veliki izazov je da oni sve 34 bolnice u sanaciji, odnosno svi 61 bolnica u Hrvatskoj da posluju pozitivno sa 31.12.2017. godine. Konstruktivne rasprave, zanimljive ideje, razmjena iskustava i predstavljanje najnovijih dostignuća. 4. Hospital Daysi postavili su nove standarde koje će biti teško nadmašiti. Imali smo više od 75 predavača, više od 76 predavanja, 8 okruglih stolova, odnosno 10 okruglih stolova, predavače iz 7 zemalja, hrpu nekakvih dodatnih sadržaja tipa nagradnih igara, partija, neformalnih druženja, bogati izlagački prostor također sa sudionicima i izlagačima iz raznih zemalja. Nadam se da smo uspjeli u tome, mislim u prilog tome govori i brojka da smo ove godine imali 694, čini mi se, prijavljena sudionika, što je definitivno rekord.